ponovno su petkom 19. petak, 14. juli 2017. godine. Danas govorimo nakon Srebrenice. Srebrenica 22. put. Ponovo 22. puta mi vade srce na živom tijelu, čupaju mi srce 22. put. Nemam mira, zašto mi to radite? Zašto me ne pustite na miru? Prije 22 godine nakon pada Srebrenice, zone pod zaštom UN-a, kako su oni govorili, izvršen je masakr nad više od 8000 muškaraca, dječaka, staraca, djece i žena, zbog toga što su bili samo bošnjačke nacionalnosti. Bio je to vrhunac politike zločina koji je primjenjen u agresiji na Bosnu i Hercegovinu, To je događaj koji će i Haški tribunal i Stalni međunarodni krivični sud okarakterisati kao genocid. Nema nikakve sumnje genocid u Srebrenici se desio. Ipak, srebrenički genocid nije izolovan događaj ili incident tokom rata u Bosni i Hercegovini. Za uzimanje Srebrenice od mladiće vičetnika i masakr tako širokog razmjera bio je tragični kontinuitet i nastavak nacionalističkog ratnog pohoda Srba na Balkanu, vojno i materijalno potpolunutim Roševićevom, Srbijom, sa ciljem ovladavanja teritorijom Istočne Bosne i Podrinja i progona gotovo cjelokupnog nesrpskog stanovništva koji je izvršen tokom rata 1992. i 1995. godine. Da je kontekstualizovati Srebrnicu, proglasiti je toliko različitom od ostatka podrinja, bilo bi isto što je genocide namjera svesti na jedan grad u Bosni i Hercegovini, bez obzira da li je to pitan Srbenica, i oglasiti genocid kako je to već, nažalost, primjećeno opštinskim slučajem, a nije to opštinski slučaj, šta je sa krajinom, šta je sa prijedorom, ključem, sanskim mostom. I svim ostalim BH gradovima, na svaki 500 metara kvadratni u prijedoru, na prijedorskoj općini je grobnica nije to incidentno ne napraviti, to je sistemsko planirani masakr, genocid. Sistemska etnička čišćenja i masovna ubijstva i logorisanje Bošnjaka opustošila su i druge istočno-bosanske gradove, Foču, Višegrad, Zorni, Gratona, Zbijeljnu, Žepu, Goraže, kao i gotovo sva sela širom Podrinja, ali i sve ostale gradove i dijelove Bosne i Hercegovine gdje je četnička čizma dotakla čisto bosansko tlo. I nastavljaju dalje, negiraju genocid. Nije li to spremanje novog pokolja i progona nesrba uz podošku zapadnih susjeda? Sjetimo se učestali sastanaka Dodika i Čovića kao egzekutora fašističke politike u najmanju ruku ostavljaju prosto sumnji u dogovori za kulisa, kada su vašnjaci uvijek plaćali visoku cijenu. Aleksandar Vučić, predsjednik susjedni na Srbiji, reče o lahko da njegov sin kaže da Srbi nisu počinili genocid u Bosni i Hercegovini. Čudo. Od koga je to mali Vučić mogao saznati i čuti? Od mene nije sigurno. Mogao je čuti od svoga oca, učesnika u zločinu na Bosnu i Hercegovinu, ili možda on i nije njegov sin, možda je čuo od nekog drugog. Dok god zvanični politički stav Srbije glasi, kako je to rekao Vučić Mali, nema mira i sigurnosti oko Bosne i Hercegovine. I dok god podrška takvoj genocidnoj ideologiji i politici daje politički satelit Zagreba, bez obzira na zahtjeve Europske unije, da Bosna i Hercegovina treba biti uređena kao građanska, kako je to ovih dana Merkel izjavila, kao građanska država, što svaki normalna bosanac podržava, da će se lomiti koplja na Bosni i Hercegovini dok god niko od zvančnika Srba u zadnje vrijeme, ni Hrvata, bar oni koji imaju političku moć, ne prisutuje 11. jula u Srebrenici, da vide ruku, ruku u svojih dijelo, jer ih je većina još živa i dok ne kleknu u dolini ponosa, u potočarima, u dolini bijelih nišana, sve do tada će nam 11. jula čupati srce i nećemo biti spokojni, ni mi živi, a ni oni koji su ptice bijeli nastanjene do kraja svijeta i vijeka potočarima. Srebrenica je najsnažniji argument istine danas u svijetu. Argument da fašizam nije pobjeđen i siguran sam da u potočarima nisu skoro samo bošnjaci da bi civilizirani zapad 11. juli obježavao kao dan borbe protiv fašizma. Ali tamo su ipak skoro isključivo pa bošnjaci i zato se civilizirani pod navodnicima zapad odnosi prema tome na ovakav način. Ponosan sam što pripadam narodu koje pripadaju te ptice bijele, ponosan sam što nismo oni drugi, iako je veoma visoka cijena plaćena, ali dolina ponosa će svjedočiti generacijama koje dolaze da smo živjeli u vremenu gdje je laž bila pravilo, a istina izuzetak, gdje se žrta 22 godine pravda što je ubijena, gdje se dželati nadmeću u herojskom broju ubijenih nedužnih ljudi. Dođu 11. jula i oni koji žele da se vide taj dan, da se pokažu, da se slikaju, da se pokažu da im je ko briga za srebencom, a u svom svakodnevnom političkom životu pokazuju sasvim drugačiju sliku. Bošnjački lideri nisu pokazali dovoljno niti znanja, niti umijeća, niti volje da se Srebrenica postavi tamo tamo gdje je mjesto. Čak neke poteze, bolje da nisu ni uradili, vjerovatno bi Srebrenici bilo lakše. Dok se ne, do, ne desite promjene, dok se ne promjeni odnos prema Srebrenici, ostaje nam da čekamo neka bolja vremena sa boljim politikama i boljim liderima. Svanuće i ta Zora Bijela, naša nada, nikad umrijeti neće. Do sljedećeg petka želim vam svaku.